Građani Jugoslavije i Subotice su živjeli lepo u staroj Jugoslaviji, pa bez referenduma grupa građana nije se složila da se ugasi Jugoslavija. Raspitali smo se šta možemo da uradimo, da sačuvamo na prostoru na 3,5 hektara našu staru Jugoslaviju, pa su rekli da moramo organizovati nevladinu organizaciju koju smo uspešno organizovali i koja funkcioniše puni 10 godina. Mi do sad imamo preko 8.000 Jugoslovena upisani u knjigu državljanstva, izdajemo počasno državljanstva svim građanima koji dođu u Jugoslaviju. Desetogodišnica je jubilarna naša, sa tugom ćemo je slaviti, ali ćemo je slaviti veselo.